يا رسول الله وقدوتنا لن ندع الغرب يدنسنا لن نرضى أبدا ذلتنا يا رسول. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ثبت أقدامنا على هذا الدين ولا تمتنا إلا وأرحنا من المسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وعلمنا مما ينفع. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Neka hvala i slava uzvišenome gospodaru svih svjetova i neka salavat i salam Božijeg poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede po dobro do sudnjega dana. Amin, Allahumma, amin. Neka nam Allah subhanahu wa ta'ala istinu predstavi kao takvom i podari nam njeno slijedjenje. Neka nas Allah azza wa jalla potpomogne u slijedjenju pravoga puta i na sve ono što je dobro i korisno za nas. Neka nas Allah subhanahu wa ta'ala poduči onome što će za nas valjati na oba svijeta. Danas, inša Allah, posle malo duže pauze, kao što i sami znate, ponovo vraćamo našem ciklusu kazivanja i obraćanja o Allahovim subhanahu wa ta'ala poslanicima, kao i kazivanjima koje su spomenuta u Kur'anu Kerimu. Jedno od takvih kazivanja je svakako kazivanje koje je vrijedno pomena barem jedan put u 3 mjeseca, ako ništa više u 6 mjeseci, da se čovjek na njega čisto podsjeti. To je kazivanje o Musa alejsalatu vesselam i o Hadru alejsalatu vesselam. O Musa alejsalatu vesselam smo kazivali kako je započeo svoj život, gdje je živo, kako se sa Allahom subhanahu wa ta'ala obraćao, kako se njemu obraćao, kako je sticao znanje, kako je živio sa Benu Israilom i tako dalje. I čitavu smo njegovu životnu priču prenijeli, izvukli pouke od toga i molim Allaha za ođer da nas učini u društvu ovoga odabranika i kelimu Allaha, sagovornika Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjeme danu i ahiretu. Ovaj drugi saputnik sa kojim se Musa a.s. susreo jeste Al-Hadr, koji se još naziva Hazir, Hidr, Hidar i tako dalje. Pretpostavljam da svaki dijalekat ima svoj poseban naziv za ovog Allahovog dželešanu honova. Al-Hadr na arapskom znači zeleno, od ahbar. Samim tim što kaže se u jednoj predaji koji bilježi imam al-Buhari, da gdje god bi Al-Hadr sedio, tamo bi se zelenilo. Znači, ako bi se ona neku suhu površinu, ta bi se površina i to zemljište pretvorilo u zeleno, odnosno pozelenalo. Tako da je to je bilo jedno od kerameta kojim ga je Allah subhanahu wa ta'ala počastio. Ovaj čovjek je nakon jednog događaja sa Musaom alejsalatu vesselam potakao znatiželju. Znatiželju Allahovog dželešanu odabranika Musa. Dok jednom prilikom govorio i držao govor Benu Israilu, upitali su ga ko je najučerniji od ljudi. I on kaže ja. Ja. I normalno to je Musa, ne svatko sam kazao sa pravom. Kazao sa pravom jer znamo da ga Allah dželešanu odabrao od svih ljudi, znamo da mu je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Teurah, znamo da je Musa a.s. bio kelimullah, je li tako? Da mu se Allah dželešanuhu direktno obraćao bez posrednika. I što se svakako treba smatrati kao jako adekvatnim odgovorom Musa a.s. Poput čovjeka koji možda zna nekoga od upravitelja ili nekoga subhanala predstavnika, predsjednika, tako dalje. Sigurno da će imati upliva, informacija o stvarima koje se dešavaju o toj, u toj državi i namjerama i strategiji, više li nego ti iko od običnih ljudi i građana te zemlje ili ljudi koji rade u nekoj od tih institucija. Zato što se svakodnevno sa njim viđa i priča, tako da neko od tih tajni mu može poveriti. Allahu azza wa jalla je još lepši primjer. Kako da ne kaže ja od najučenijih kada mu se Allah subhanahu wa ta'ala direktno obraćao?
I zar bi mu išta od znanja koje mu koristi Allah azza wa džel za taj? Međutim, ovoga puta kada on odgovara, ja, Allah subhanahu wa ta'ala ga je ukorio. Pa mu kaže, inna li abdun bi jam'il bahrajni huwa a'lamu mink. Doista imam roba koji se nalazi na sastajalištu dva mora i on je od tebe znaniji. Odnosno, ima više znanja. Subhanallah. Ovo je normalno došlo kao jedna šokantna informacija za Musa alejhi selam. Međutim, hajdemo da iz ovoga izvučemo pouku. Ovo je predaja koju prenosi Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu i podučava tome svoga učenika Sejid ibn Džubeir. A Sejid ibn Džubeir je od najboljih učenika ibn Abbas radijallahu ta'ala, koji dolazi kod ibn Abbas zbog toga što je čuo od Neufa al-Bakalija da je rekao da ovaj Musa koji se spominje sa Hadrom, da to nije u stvari Musa koji je poslat Israeličanima, nego to neki drugi Musa. I onda se ibn Abbas uznemirio i kazao, slagao je Allahov neprijatelj, normalno podržavajući po istinu koju će kasnije kazati. Pa je onda počeo kazivanje od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ovo što smo mi sada započeli. Bitno je znati, braću, da je ovo kazivanje koje govori o ljubavi prema znanju. Znanju kojeg niko od nas ljudi nije imun. Znači, pazite, Musa alejhi salatu vesselam je bio od stvarno među najznanijim ljudima. Međutim, čak i on kao poslanik kelimullah nije bio imun na znanje. Nije mogao za sebe da kaže i tvrdi, Bogu mi, ja mislim da dovoljno znam. Ili ovo što ja znam, to ne zna niko. To u istinu ne može biti tako. I svakako, svako od nas ima potrebe kada nekad nešto zaškripi ili kada hoće subhanallah da stekne Allahu dželešanu naklonost, da on ode i stiče znanje. U pitanju su instituti danas, razne univerziteti, razni kursevi, koji se nude ljudima, međutim, ljudi subhanala nekako čudnovato reaguju pa kažu šta li ću ja od toga dobiti. Normalno, nije svako znanje korisno, jer ako bi spominjali korisno znanje, odnosno bilo koje znanje, Musa alejhiselam je u svome društvu imao Firauna, koji je bio dosta znan, kao upravitelj morao je znati. Pa je tu bio Haman, pa tu bio Karun, pa tu je bio Samiri. I razgled tih ljudi sa kojima se Musa ali sad to sam susretao. Međutim, nikome od njih nije Musa ali sad to sam otišao i kazao, Bogom ja hoću od tebe da čujem nešto, da me podučiš nešto o tome što znaš. Zato što je smatrao da je to znanje njihovo nekorisno u odnosu na ono što zna Musa ali sad to sam. Međutim, ovoga puta Allah dželle šanuhu je taj koji obznanjuje, je taj koji prenosi i poziva da tamo postoji čovjek koji zna nešto što ti ne znaš. Dakle, ukoliko smo u stanju, jer kažemo da znanje, da bi bilo zapravo jedna činjenica i nešto što se traži, mora se obznaniti. Ne možemo sad subhanallah mi ovdje da se okupimo ako kažemo da će za predavanja znati samo efendija i niko drugi. Nego se mora subhanallah za takvu vrstu okupljanja prenijeti drugima. Znaš da je nešto korisno i validno informacija, odeš, preneseš drugima. Znaju, na primjer, danas subhanallah, posebno u ovom periodu univerziteti, da plasiraju svoj univerzitet i obznane šta to uče, čemu to podučavaju, kakve su njihove diplome itd. itd. Što znači da se iz ovoga hadisa da razumijeti da čovjek treba širiti, odnosno informisati ljude o nečemu što je korisno, od znanja što je njima korisno. Tako da će inša Allah za to imati nagradu. Ovaj Musa alejhiselam odgovor me je zapravo podsjetio na mene samog, kada sam Allahom dželešanu dozvolim time bio počašćen što me Allah subhanahu wa ta'ala naveo da volim Allahu dželešanu knjigu, pa sam se jedno vrijeme jako družio sa Allahom dželešanu knjigom. I onda
nije samo to, nego me Allah subhanahu wa ta'ala počastio lijepim i dobrim izgovorom. Pa nije samo to, nego me Allah Đelešanu još više počastio, pa mi je u mome okruženju dao učače Kur'ana koji sam stvarno mogao da pitam o svemu i od koji sam mogao najbolje da naučim Allahu Đelešanu knjigu, kako da to učim i kako da to izgovaram. I onda, nakon više godina vežbanja, izučavanja, dođem do deređe kada me više nijedan od učenjaka nije ispravio. Niko od učača Kur'ana pod koji sam išao, niko od šehova, oni su svi bili hafizi Kur'ana, kura hafizi, nije mi ispravio. I onda, subhanala, ja sam nekako smatrao obrazloženo da učim Kur'an onako, Allah uđe da šta on najbolje zna, kako je objavljen. Jednom prilikom u mojom rodnom gradu počnemo priču sa jednim od braćem oko Allahu Đelešanu knjige, fadileta i tako dalje i tako dalje i o mom učenju Kur'ana i sve. Ja vam kažem subhanallah kako sam se ja trudio, kako sam došao do neke te deređe. Stvarno mislim da nema više gdje, došao sam do nekog vrhunca. I onda se susretnem sa jednim šejhom. Pazite šta mi ovaj šejh kaže. Nakon što sam učio godinama, ispravljao sam Allah subhanahu wa ta'ala najbolje koliko od tih izgovora i riječi i tako dalje, dođem u situaciju da sam na nekom nivou i smatram da je to to. I onda mi čovjek kaže, slušaj me, brate, ti u tvome izgovoru ne izgovaraš fethu kako treba. A znate šta je fetha? Fetha je zapravo jedan samoglasnik. Jedan od tri postojeća samoglasnika u arapskom jeziku, odnosno svaka riječ mora imati samoglasnike pored svojih suglasnika. To jest, moglo se subhanala slobodno kazati da jedna šestina od onoga što ja učim i znam od Kur'ana nije to to. Allah, Boga mi nije mi bilo sve jedno. Nije mi bilo sve jedno, jer kako to da prođe toliko vremena i onda kažem, ali sam se trudio i ponovo povinovao se podučavanju te inšallah mutalja i to ispravo. Od tada nikada više za sebe ne mogu kazati ni u jednoj stvari da je to to. Ne uvijek kažem postoji nešto tamo što ja treba da naučim. Jesi subhala profesionalac u nekoj nauci, jesi u nekom zanatu i onda ti Allah Đelešanu podari ove počasti ko što je i meni i drugim Allah Đelešanu robovima. I onda ti kažeš, to je to, više nema kut, pa te Allah Đelešanu iznenadi. Ako si saznao da postoji nešto što ti možeš naučiti, trči za ti. Jer Musa a.s. nije se suzdržao i kazao, stvarno postoji tamo neki rob koji zna više od mene i ono što ja ne znam. Mašallah mu bilo, odlično, i okrenuo glavu i nastavio da nije, nego ga je to zaintrigiralo. Znam da znam dovoljno od onoga što mi Allah Đelešanu hoće i to je to, ali hoću da upoznam ovoga roba. Hoću da ga upoznam i još više naučim i znam. I onda tako Musa a.s. dobije objavu od Allah Đelešanu da će susreti toga roba na mjestu gdje se spajaju dva mora. Učenjaci su govorili o tome gdje je to mjesto, koje i kako, međutim znamo da je Musa a.s. sa svojim narodom bio na poluostrvu Sinaj. To je zapravo ono poluostrvo koje se nalazi poput jedne kupe, ako imate u vidu ovaj geografsku kartu, u Crvenome moru i na samome ćošku, kako se zove mjesto Ras Muhammed, glava Muhammeda, tamo je mjesto gdje se spajaju dva zaliva. I po mišljenju pojedinih učenjaka, to je mjesto zapravo gdje je Musa ali salatu wasalam trebao da otide. Allah Đelešanu rekao, tvoj znak će biti riba. Tako da je on ponio ribu sa sobom. Kada ti se ona izgubi, to je to. To je ono mjesto gdje ćeš ti da pronađeš ovog Allahovog Đelešanu roba. I kada se on uputio na tome putu, poveo sa sobom Juša ibn Nuna. Juša ibn Nuno, za kojega ću mišljala tada također nešto kazati kasnije, je bio asistent Musa a.s. Čovjek koji je od Musa a.s. crpio svo znanje i čovjek koji je svakako bio zaslužen za oslobađanje kuca, nešto smo o tome pričali. On je sa njim pošao na put jer znamo da se na put ne ide sam. Znamo da čovjek koji krene sam na put, njemu je zapravo šejtan, la'netullahi alejhi, saputnik i da ga može navesti na mnoge stvari
koje ne bi mogao da nije sam. I onda je on išao sa njim i išao dok nisu stigli do tog ćoška, do vrha Sinajskog poluostrva. I onda su krenuli dalje, jer oni nisu znali ili to mjesto gdje se spajaju ta dva mora ili nisu, i nastavili dalje, a umeđu vremena dok su tu stigli, zadesio ih je umor i sustigao, te su prilegli. Kada su prilegli, Allah dželešanu učinio da ona riba koju su sobom ponijeli izađe iz te vreće u kojoj su je imali i nastavi i uzme svoj put do mora. Tako da je ona, hodajući ka moru, napravila trag iz te vreće. Juša bin Umar to video. To je video i primijetio i stvarno se tome začudio. Kada su se probudili, on je to zaboravio napomenuti Musa alejhi salatu vesselam, te su oni nastavili hodati. Pazite, oni su nastavili hodati. I onda hodali su čitav dan i čitavu noć, dok se nisu skroz udaljili od toga mjesta. I kad su ogladnili, kaže Musa alejhi salatu vesselam, o Juša, daj tu hranu, daj tu ribu, ne možemo dalje. Gladni smo, nemamo subhano šta jest. Te Allah dželešanuhu time zapravo htio da pokaže Musa alejhi selam da se do znanja ne stiže lako. Allah dželešanuhu time htio pokazati nama da se do znanja ne stiže lako. Ne može čovjek subhanala znanje dobiti na tanjir servirano i to je to. Mora se malo angažovati, mora malo izgubiti, mora se malo umoriti i mora subhanala mnoge stvari zapostaviti kako bi nešto naučio. I kada zatražio hranu, kaže Juša, ja sam zaboravio. Zaboravio sam da ti kažem da je ta riba na čudovati način i zašto iz te vreće. A nikome nije naveo da zaboravim do šeitana na tudari. E sada dolazi uloge šeitana u tome šta je tu šeitan zapravo imao da radi. Kako je to šeitan naveo čovjeka da zaboravi? Braćo, šeitan je tu da nas sputava u svemu što je valjano i svemu što je korisno. Ako je Allah dželešanuhu stvorio posebne šeitane koji nas sputavaju u namazu, pa onda u namazu se ponekada zaboraviš i šta učiš i saplićeš ko što sam ja malo pre. I onda se također desi da zaboraviš koliko ima rekiata, jesi uzeo abdest, jesi ovo uradio, ono uradio, pa šta kazati o tom čovjeku koji hoće da stekne znanje koje će mu valjati i koristiti. Jer znanje je ono što će te stvarno promijeniti. Hajde da se dotaknemo šta zapravo ova era informacije i znanja kaže. Čovjek se bavi zemljoradnim godinama. Međutim, subhanallah, unazad mnogo godina uzgaja neko seme od kojega nema mnogo roda. I ne samo to. Kada god rodi, naiđe svaka druga, treća godina, nešto mu prohara svo to njegovo, sve te njegove useve i propadne mu čitava godina. Čitav trud, čitavo ulaganje, ništa i se od toga ne dobije. A samo tamo neđe, možda subhana preko puta pijace, postoji zrno koje daje mnogo više roda i također mnogo je imunije na bilo kakve parazite i bolesti koje zapravo prete ovim usejima. I taj čovjek nakon 10-15 godina uzgajanja jednog tistog zrna kojega nema hajra, dođe mu čovjek i kaže, a što ne uzmeš drugo zrno? Ima to i to zrno, mogo bi to da probaš. I on ode i proba. I šta se desi? Čovjek počne da uzgaja, otvori posle toga tezgu i firmu, ne znam ti šta na pijest, i može da zarađuje od onoga što radi. Znači, znanje je ono što će ti dati valjanosti i koristi. Ako je znanje na dunjaluku ovakvog primjera, onda šta kazati za znanje koje se tiče ahireta? Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada jednoga dana otišao u svoju džamiju, ostavio Ummu Seleme u namazu. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sabah namaz. Pa nakon sabah namaza zikrio, dok nije sunce izašlo. Pa kada je sunce izašlo, klanjao je dva rekata. Znači, sunce se skroz pojavilo na horizontu i onda je klanjao dva rekata salatu šurufa i vratio se kući. Odakle je pošao? Kod Ummi Seleme.
I našao je Ummu Seleme u istom onom halu u kojem je zapravo bila kada je ostao. I pita, zar nisi šta, spavala? Kaže, nisam, Allaho poslaniče, nego sam zikrila. Zikrila sam od kad si ti otišao pa sve do sada. I šta je on kaže o Ummu Seleme? Znam riječi koje kada bi izgovorila, zamijenile bi sve ono što si ti zikrila do sada. Informacija. Šta je to? Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kelimati. Ove riječi ne pravi par sekundi. A ona je možda, subhanallah, sahat vremena, dva ili koliko već, učila zikr i normalno tražeći Allahu dželešanu blagodati. Međutim, ove riječi imaju toliko blagodata u sebi ko sve ono što ona do tada rada. I zbog toga subhanallah koristi ahiretsko. Musa a.s. se nada ahiretsko koristite, on kreće upoznati sa svojim insanom zbog toga razloga. Kaže Musa svome drugu, to je ono što mi tražimo, ajdemo da se vratimo nazad, idemo nazad. I kada su se vratili, našli su čovjeka koji je bio omotan u svojoj odjeći. Kada je došao, rekao mu je Musa, ali sad poslao, ja sam Musa. Musa. Nije mu rekao, ja sam Musa, Allahu poslanik, kelimullah, i tako dalje. Nije se subhanallah što predstavilo toliko formalno, sebi davajući za pravo, iako je sve to mogao i uradio. Jer je ovaj Musa, ali sad poslao, sada došao da stiče znanje i da se podučate time, hteo pokazati svoju skrušenost. Pokazati subhan svoju poniznost. Kaže mu, Musa? Musa koji poslat Israeličanima? Kaže, da. Pa mu je on rekao, doista je tebe Allah dželešanuhu podučio stvarima koje ja ne znam. A mene je Allah azza wa džel podučio stvarima koje ti ne znaš. I onda mu kaže Musa alejhi selam, smijem li te pratiti? Smijem li da idem za tobom? Da te slijedim, da budem tvoj učenik? Da me podučiš onome što ti znaš? Kaže mu, nećeš imati ti strpljenja. Nećeš imati strpljenja i kako bi imao strpljenja kad ne znaš subhanallah zbog čega ja to radim što radim. Kaže Musa a.s. vidjet ćeš ako Bog da, da sam uistinu srpljiv i neću ti smetati. Neću te ukoriti. Što znači? Da Musa a.s. ovdje u ovome stanju zapravo priznaje apsolutno pravo Hadra u onome što traži od njega, to je prenošenje znanja. I da to što će mu Hadar prenijeti, da je to zapravo ono što će on bezupitno primijeniti i sprovesti u praksu inšallahu ta'ala. To je ono što Musa ne sada sada kaže. Nije to kao ono kad odete subhanallah kod nekog pa stičete znanje, pa onda kažete, pa ja mislim ovako, pa ja mislim onako, pa zar nije ovako, pa zar nije onako, pa dolazi do nadmetanja, dolazi subhanallah do dokazivanja. Takav čovjek nije došao da nauči, takav je čovjek subhanallah došao da možda nešto drugo uradi, možda neku diplomu dobije i tako dalje, neki sertifikat, neku džazu, ali nije došao da nauči. Jer kada insan hoće da nauči, ako je došao subhanallah svome učitelju, on mu se predao, a neće zalaziti u to što to moj šejh, na primjer, ili moj učitelj, ili moj taj nastavnik radi, šta će mu to? Možda upravo zbog toga što tvoj nastavnik zna nešto što ti ne znaš. E, ovo je ono što kaže Hadar Musa, ali sad to se nam. Ja ću raditi ovo što radim, jer ja znam, a tebi će biti teško da ti to prihvatiš. Na prvi pogled ti ćeš kad, ovaj čovjek griješ i pogledaj šta radi. Toga se boja, međutim, Musa a.s. obećava da neće biti neposlušan i da neće mnogo zapitkivati i da se neće puno uplitati. Kaže mu Hadar, ukoliko me budeš slijedio, onda od tebe tražim da me ni o čemu ne pitaš. Ništa, apsolutno. Ne, znači ja želim da se tome raspravljam dok ti ja to ne kažem. Znači, postoji vreme kada ću ti ja za svaku od ovih situacija i slučajeva objasniti zbog čega je to tako.
I onda su krenuli tako putem obale i sada se u Kur'anu već spominju njih dvojica, znači zanemaruje se Juše ibn Nun, po mišljenju mnogih mufesila, Juše ibn Nun se vratio svojoj kući i nije nastavio pucanje. Jer se ovo ticalo Musa alejhissalam i ovoga roba. S obzirom da je ovaj rob tražio veliku poslušnost i razumevanje, strpljenje, zašto Musa nije mogao garantovati od strane svoga učenika, možda bi mogao da garantuje samo za sebe. I onda su oni nastavili kad pritom prilazi im jedan brod, odnosno brodić, i oni su prepoznali Hatra. Poselamili ga i kazali mu, ajde sa nama, mi ćemo te prevesti do tamo neke tačke, možemo otići zajedno ili do druge obale, pošto postoji mogućnost da se i to desi. Kada su Musa alejhissalam i Hadar alejhissalam otišli na brod, Hadar, kojeg su oni poveli bez ikakve nadoknade, nećemo ništa naplatiti, znate ko što danas postoji, ajde ti si naš, mi te poznajemo, možda su hala iz poznanstva, čovjek hoće da ti obori cijenu, neće da ti naplati, hoće da ti uči i tako dalje, toga je postoje uvijek, tako i ovoga slučaja. I onda, na takav gest, koji je sasvim subhanala razumljiv, Hadar odgovara na jako neadekvatan način. Zapravo, na insanski oči, on biva nezahvalan, te time buši jednu od dasaka od kojih je brod izgrađen. I Musa, ali sad poslalam, normalno reaguje na to, kaže, što tu radiš? Znači, on je bio apsolutno, ali sad poslalam, nespreman za vrstu informacije i znanja koje će mu Hadar zapravo preneti. Kada bi on imao i malo uvida čemu će ga zapravo to Hadar podučiti, on bi se spremio. Rekao bi, nemoj ništa da kažeš, samo je sebi, znači to pričao, međutim nije to bilo to. Ovaj put kada je on vidio, znači da Hadar to radi, odmah reagovao, što tu radiš? Kaže mu Hadar, zar ti nisam rekao da nećeš imati strpljenje? Musa alejhissalam kaže, nemoj me kuditi, niti me kritikovati zbog toga što sam zaboravio. Stvarno sam zaboravio. Ponovo šeitan narod u glavi čini ljude da zaboravlja kako bi odmetnuo od onoga što je za njih korisno. Nastavili put, oni silaze sa toga broda i kad su sišli na obalu, susreću jedno dijete, te ga Hadar hvata za vrat i lomi mu vrat. Ajmo, broj je još čudnije u prve stvari. I onda Musa alejhissalam ne može da se strpi i reaguje, kaže, kako si smio da ubiješ nevino dijete? Otkud ti pravo da nevino dijete ubiješ? I već Hadar sada oštrije reaguje. Prvo mu rekao, zar ti nisam rekao da nećeš imati strpljenja? A sad kaže, zar ti nisam rekao da uistinu nećeš imati strpljenja? Musa alejhissalam shvaća ozbiljnost ovo i kaže, ako te budem još jednom nešto pitao, da neću te više pratiti između mene i tebe, gotovo neću ti više dosađivati. I tako oni nastavili dok nisu došli do jednog mjesta u kojem su tražili gostoprinstvo, te ih ovi najgrubi ono, odbacili. Nisu te da ih prime, niti na konak, niti su ih ugostili, dali im hrane. Što je za naše pojmove čudno. Zamislite, subhana, dođe neki jabanđija, neki čovjek koji je sa strane u neko selo i onda kada dođe u to selo, pitaju ga ljudi, odakle si, ko si, gde si putovao, šta radiš ovde, hajde bujrom na sofu i tako dalje. To je za nas, za naše vrijeme čudno. A kamo li to za vrijeme prijašnji navaleni Musa, ali sad posledam, kada je bilo nezamislio da čovjek prođe tek tako kroz jedno selo da ga ljudi ne primete na gostu. I sad, Musa alejhissalam rezonuje normalno stvari kao što bi svaki normalan i razuman čovjek rezonovao, da se na dobročinstvo uzvraća dobročinstvo, a da se normalno na neke prestupe treba ishitreno ili odmah reagovati. Međutim, kada ti neko pokaže ovako nešto kao ovo, onda nisi dužan prema njima ništa raditi. Izlazeći iz toga sela, Hadar vidi jedan srušeni zid. Te kako kaže prenosioc od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te on uradio samo ovako rukom i taj se zid ispravio.
Znači, samo što se nije prvo, međutim, Halter ga je ispravio i sagradio. Musa je sam se čudio. Pa mi nas ljudi nisu ni primili, niti su nas ugostili. A ti im praviš ovaj zid ovdje koji se tiče zapravo njih sami ovdje iz ovoga sela. Što im ne bi tražio, kaže, nagrada za to? Treće pitanje. I ovaj Halter odgovara, ovo je više između meni i tebe završeno. Što znači? Svaki učitelj, svako neko ko prenosi znanje, mora imati određene tolerancije prema neznanju učenika. Koji god da je u pitanju učenik, bez obzira na godine, bez obzira na titule. Ako je on došao da uči, moraš imati razumijevanja prema njemu, na njegovome neznanju i da se strpiš kada te bude nešto upitkivo i zapitkivo i da na to odgovaraš. Međutim, svačije strpljenje ima svoje granice, tako da ako neko bude previše zapitkivo, možda ga možeš jedno vrijeme ignorisati. Dobro. Ovdje se sada dešava da Halter rastavlja put sam i kažemo Hadaf ila po bejni u bejnik se u nebi u kebi te u ilu nara ta stati alemi sabara. Ovo je rastajanje između mene i tebe. Sad ću to obavijestiti po svim onim stvarima koje sam činio dok smo bili zajedno. Što se tiče onoga broda, u tome mjestu gdje žive ovi mladići, postoji taj vladar koji uzurpira i otima sve funkcionalne brodove u tome kraju, tako da šalje reketaše ili šalje policiju koja otima brodove. Kada budu vidjeli brod njihov kako ima probušenu dasku, oni će im ga ostaviti jer njima to ne valja. Njima to ništa ne koristi. Šta je ders koji trebamo izvući iz ovoga? Ders koji trebamo izvući je, Allah najbolje zna to, da bolje ti je, brate moj, imati nešto koliko god bilo možda manjkavo, nego ti ga nemati. Ako ti nešto subhanala, bilo šta, može pomagati u poslovima, ili ti može valjati na bilo koji način, onda ga bolje imati nego nemati. Jer ovim momcima bolje da i sa takvim brodom privređuju i rade, pa makar bio probušen, nego da im dođu i otmu ga i uzurpiraju. Tako da čovjek ponekad može da se žali subhanala na neki alat ili na neki nameštaj na koji može da spava, neki alat koji može da koristi, ali, kaže, ima tamo neki bolje. Budi zadovoljan sa tim. Budi zadovoljan jer subhanala bolje ti je da i to imaš, jer ti kako tako valja, nego ti da ništa nemaš. I nastavlja Halter svoje objašnjenje, a što se tiče onoga djeteta. Njegovi su roditelji bili Allahu dželešanuhu zahvalni robovi, pa je ovo dijete stvoreno da bude kafir. Stvoreno je da bude kafir. I tako ga je Allah dželešanuhu učinio i oni su stekli veliku naklonost ka njemu. Znači, izgradili posebnu brigu prema tome djetetu, pa smo se pobojali da ih ne zavede i od pravog puta ne odvede. Tako da je Allah dželešanuhu htio da zadrži ovu dvojicu. Ovo je znanje Allaha. Znanje Allaha koji zna ono što je bilo i koji zna ono što će biti i koji zna da kada bi nešto bilo, šta bi se to zapravo desilo. Pazite, ovo subhanala, ovo je vrsta znanja koju mi možemo ne možemo. Kada bi bilo da je ovo dijete živo, Allah dželešanuhu zna šta bi sa njim bilo u budućnosti. Te je zbog toga Allah subhanahu ta'ala naredio Halteru da uradi to što je uradio i samim tim pošteri svoja dva roba koja su bila njemu na uputi. Čovjek ne treba iz ovoga, trebamo izvući pouku, mnogo oplakivati za osobama koje su preselile ili na bilo kakvoj vrsti gubitka. Jer ponekada Allah subhanahu wa ta'ala zbog tog gubitka koji čovjek može doživjeti hoće zapravo da sačuva svoga insana. Hoće da ga sačuva nekog većeg iskušenja, nekog većeg belaja koji bi možda subhanala ta stvar mogla ili to stvorenje moglo da prouzrokuje nakon izvjesnog vremena,
a Allah Đelešanu je u istinu sveznajući i mudar. Treći događaj koji se također spominje ovdje jeste izgradnja zida. Al-Hadar kaže u tome je bilo zlata za dvojicu jetima čiji otac bio dobar. Pa je Allah Đelešanu htio da oni odrastu, stasaju i da onda posle svoje zlato pronađu i iskoriste. To ti je ono na što ti nisi mogao da se strpiš. Ovako završava Hadar sa Musaom alejhi salatu wasalam. Iz ovog trećega trebamo izvući pouku da Allah subhanahu wa ta'ala daje zbog tvoga dobročinstva koje ti činiš, zbog tvoje dobre volje, rezultate i plodove, pa čak subhanala i nakon nekoliko generacija. Jer Allah Đelešanu govoreći وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا ovoj dvojici jetima, a njihov je otac bio dobar. Učenjaci kažu, ne misli se samo na tog njihovog prvoga oca, može se misliti na deda, jer Eb na arapskom može biti i otac, i dedo, i pradedo, i čukundedo, bilo koji od tih preteče. Znači, ovaj čovjek je radio dobro i zbog tog njegovog dobrog djela su anala, ta deca imaju šta da jedu. I Allah Đelešanu je poštedio. Što znači? Nemoj zbog svoga dobročinstva očekivati rezultate sada, ovoga momenta i ovoga trena. Možda i Allah Đelešanu hoće odosjeti za nekoliko generacija nakon tebe. I nemoj misliti, subhanala, da je to što te krenulo sada, odjedan put, sa poslom, da je to tek tako došlo. Pa Allah Đelešanu najbolje zna, možda je neko tvojih preteča, možda je neko, subhanala, tvojih očeva, bio tako dobar da ga je Allah Đelešanu zahajao i zbog njegovog dobročinstva tebi dao da danas umireš plodove. Dakle, svako dobročinstvo ima jako dugačke grane. Dugačke grane koje plodovi možemo subhanom birati nakon mnogo dugo vremena. To je kader. To je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala odredio da Allahov rob Hadar zna. A sada je pitanje koji je bio Hadar. Po mišljenju Ibn Kathira, rahmetullahi ta'ala alejhi, kaže da je Hadar bio poslanik. Zato navodi ajete iz Kur'ana koji o tome govore, jer Allah Đelešanu kaže u Kur'anu فَوَجَدَ عَبْدَ مِنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا, kaže, našo je jednog od naših robova kojeg smo mu dali, podarili mu milost, وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَا عِلْمَا, i kojega smo podučili. Što znači ovo, mi smo ga podučili da ga Allah subhanahu wa ta'ala zapravo odabrao sa objavom i to je jedan od dokaza da je on poslanik. Drugi dokaz navodi, Musa ga je upitao, he etabiruke ala tu'alimeni mu'alimte rušta, smijem li da te slijedim u onome od znanja sa kojeg se ti došao ili čemu si podučen, da od tebe naučim ono što ti je dato o znanju. Kaže da Musa, ali sad osam, ne bi njemu prilazio na ovakav način, sa ovakvom retorikom, da on nije bio poslanik. Drugo, odnosno treći, argument da je on bio poslanik, kaže Ibn Kathir, da čak i velija, odnosno evlija, kako mi to zovemo, odabranika Allaha subhanahu wa ta'ala, nema pravo ubiti nevinog insana, kao što je to Hadar uradio. Hadar je znači susreo dijete na ulici i onda ga je ubio. Evlija, koliko god Allah Đelešanu podario keramete, koliko god ga je odabrao, ne smije da nagađa šta će biti subhanala od nekog djeteta za nekoliko godina. To nikome nije dano. Osim poslanicima kojima Allah Đelešanu objavljuje, to će se i to desiti sa tim čovjekom, ti to i to im radi. Tako da je to treći od dokaza. Četvrti, sam Hadar kaže وَمَا فَعَلْتُ عَنْ أَمْرِ, ovo sve što sam radio, nisam radio sam od sebe. Što znači da je to bilo po naređenju Allaha subhanahu wa ta'ala. Tako da je ovo četiri dokaza koje ima Ibn Kathir navodi da je on bio poslanik alejhi salatu wasalam. Sada postoji još jedno pitanje. Da li je Hadar ili Hidr dan danas živ?
Mnogi ljudi postavljaju pitanje i normalno posebne grupe ljudi, da ih ne imenujem, kazuju da ih Hadar posećuje i dolazi na sofre i na gozbe i na svadbe i da oni sa njim muhabete i dobije objavu od njega i prenosi nam ovo i ono i tako dalje. Međutim, ono što možemo kazati suprotno od ovoga jeste da on nije živ i zato ćemo potkrepiti nekoliko dokaza od kojih se tiču pojedini ajete iz Kur'ana. U kojem Allah dželešanu kaže? وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ Nijednome od ljudi prije toga nismo dali da večito živi. Nijednome od ljudi nismo dali da večito živi, dok Allah dželešanu u jednome ajetu suri Ali Imran govori وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا أَتَيْتُكُمْ مِنْ كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا Allah dželle šanuhu u ovome ajetu govori zapravo o tome da je od svih poslanika uzeo obećanje, prisegu, kada god se neko od posljednjih poslanika pojavi, odnosno poslanika nakon vas, vi ćete doći da ga potpomognete. Vi ćete doći da ga podržite i vi ćete ga slijediti. Znači, ako Allah dželle šanuhu istovremeno pošalje nekoliko poslanika, onda onoga zadnjeg će taj prvi da slijedi. To jest, onaj koji je posljednji kao poslanik došao, njega su dužni slijediti svi poslanici koji su došli prije toga. A znamo da Allah subhanahu wa ta'ala od posljednjih poslanika, odnosno pečata svim vjerovjesnicima, jeste učinio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je on posljednji poslanik. I svako ko je došao prije njega bio je dužan da dođe i da ga slijedi. I ne samo to, nego da ga potpomogne u davi, da ga potpomogne u pozivu Allahu subhanahu wa ta'ala. Sada pitanje, gdje je bio Hadar na Bedru? Kada su bili tu i Džibril i Meleki, gdje je Hadar bio na Hendeku? Gdje je Hadar bio na Uhudu? Gdje je Hadar bio da slijedi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ako je bio živ? Znači, to je obećanje prisega koje su svi poslanici dali i da je Hadar alejhi selam živ, ne bi ostavio, pa makar da to koštalo i života i hiljade kilometara, a da se ne uputi poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i potpomogne ga u njegovom pozivu i slijedi. Bez obzira da će to biti učestvovanje u borbi na Allahovom dželešanom putu, potkrepljivanje imetkom i tako dalje i tako dalje. Još jedan dokaz da Hadar alejhiselatu vesselam nije živ među nama jeste hadis koji prenosi Imam Muslim i Ahmed. Gdje Allah dželešanom poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Nema ni jedne duše koja je udahnuta, odnosno koja je sada živa. Niti od vas i jednoga da će doživjeti 100 godinu od sada." Ovo je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem izgovorio samo mjesec dana pre nego što je preselio sa ahiret. Samo mjesec dana. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da će nas nakon na vrh 100 godina sve što je živo na dunjaluku danas preseliti. Znači, sve od ovoga što je trenutno živo, sve će izumrijeti u roku od 100 godina. Tako da se normalno tih 100 godina da se izrode nova stvorenja, normalno sa novom udahnutom dušom, ali oni koji su sada toga trenutka bili živi, svi će oni na vrh 100 godina umrijeti, pa to uključuje i Hadra alejhiselatu vesselam. Kao jedini argument koji je vrlo slab, određene grupacije da je Hadar živ kažu da je on došao na ta'zijetu, odnosno na hataru poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kada je preselio i da je to ono što je ono radi. Normalno, ovim se ne možemo potkrijepiti niti ga ikako iskoristiti kao dokaz, te kažemo da je Allahov poslanik Hadar preselio i da ga Allah subhanahu wa ta'ala uzeo k sebi,
te nam ga je poslao samo kako bi nas podučio Allahume dželešanu kaderu, mudrosti, bez obzira da li to nama izgledalo logično ili ne. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.